Pozdrav svima, moje ime je Nikola Veličković. 16.10. u 2016. godine je organizovano zadnje 7. kolo trekking lige u organizaciji PK Javorac iz Paraćina. Bilo je puno prijatelji, ljudi i kolega. Staze su bile odlično markirane. Na nekim mjestima je bilo mnogo blata i jednom trenutku se uhvatila kiša. Kada su se svi učesnici vratili sa staze, usledila je svečana dodela nagrada i diploma i proglašivanje pobjednika trekking lige za 2016. godinu. Prvo mjesto je uzeo Planinarsko-ekološki klub Gora iz Kragujevca. Sve čestitke njihovom trekking timu. Klub u kome sam ja je PK Vrbica iz Velike Plane i mi smo uzeli 6. mjesto i veoma smo zadovoljni postignutim rezultatima. Također sve pohvale Planinarskom savezu Srbije i domaćinima i klubovima koji su organizovali trekking ligu ove godine i naravno ljudima iz gorske službe koji su se pobrinuli da svako kolo trekking lige prođe bezbedno i bez težih povreda. Sljedeće godine vidjet ćemo da li će Planinarski klub Gora imati konkurenciju i da li će uspjeti da sačuvaju ovogodišnju titulu. Trekking liga za 2016. godinu je završena. Ja sam Nikola, prijavite se na moj kanal i u komentarima pišite vaše ovogodišnje utiske.